s mirovinom do 4000 kuna. Iznos sredstava za ovu mjeru je, kao što vidite, 470 milijuna kuna, nešto manje. I dijeli se u nekoliko kategorija. Oni umirovljenici koji imaju mirovinu do 1500 kuna, njih je skoro 72000, dobit će jednokratnu naknadu u iznosu od 1200 kuna. Oni koji imaju mirovinu između 1500 i 2000, njih je skoro 117000, dobit će jednokratnu naknadu od 900 kuna. Oni koji imaju mirovinu u visini između 2 i 3000 kuna, njih je 327000, dobit će jednokratnu naknadu u iznosu od 600 kuna. Oni koji imaju mirovinu između 3000 i 4000 kuna, njih je skoro 205000, dobit će jednokratnu naknadu u iznosu od 400 kuna. Dakle, 720000 umirovljenika stupnjevano, sve skupa 470 milijuna kuna.